الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve taala, stvoritelju zemlje i nebesa. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alejhi salatu ve selam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovani sestre, uvaženi prisutni, kao što ste čuli u uvodnoj riječi, mi se večeras družimo sa jednom, po mom skromnom mišljenju, veoma, veoma bitnom temom. Mi smo je naslovili moralni pad društva sa posebnim akcentom na pogled omladine. Vjerujem da velik broj vas zna da kada god obrađujemo neku temu, uvijek na početku spomenemo nekoliko faktora koji govori o bitnosti zadate teme. Večeras pa i ne treba govoriti o bitnosti ove tematike. Pogledajte samo kratko, iako smo mi svi tu, došli smo s ulici iz istog društva, u istom gradu, u istoj državi. Ali evo samo pogledajte neke stvari. Grijesi na svakom koraku, i ne samo grijesi, već veliki grijesi, i grijesi se čine javno, nemoralno. Razgoličenost, nepovjerenje, korupcija, laž, potvore, blud, droga, nargila, alkohol, maloljetnička delikvencija, bestidnost, mnogo, mnogo, mnogo stvari. Samo jedna od ovih stvari bila bi dovoljna da se zabrinemo u kojem pravcu ide naše društvo. Ja sam duboko ubijeđen da bježeći od problema i sakrivajući probleme pod tepih, kako to kažu, nije rješenje. Rješenje je da se ovim pitanjima otvoreno govori. Iako je situacija alarmantna, doista alarmantna, moramo pogledati ovom problemu u oči i pokušati, hajde da kažemo, ponuditi neka rješenja. Hajde da kratko pogledamo u tu najbitniju kariku našeg društva. Definitivno najbitnija karika našeg društva jesu naši omladinci. Nekada davno sam ja ispominjao, možda čak i ovdje u Tuzli, po statistikama, kada naši omladinci i omladinke prvi put stupaju u intimne kontakte. Ne intimni kontakt putem braka, već intimni kontakt mimo braka. U 15. 16. godini naše djevojčice, naši dječaci, po statistikama koje su relevantne, po prvi puta stupaju u intimni kontakte. Isto tako, u jednu ruku, kada vidite koliko je faktora koji djeluju i utječu na te omladince, pogledajte samo s aspekta nečega što ljudi konzumiraju, a sve će to poslije završiti nemoralom i bludom. Pa uzmite opijajuća pića, alkohol, pa droga, pa i duhan, pa nargila, pa energiji pića, to je nešto što ljudi piju. Ljudi ne čuvaju svoje oči, pa ćete vidjeti na ulicama kako ljudi gledaju šta treba i šta ne treba. Filmovi, serije, mnogo toga, znači sve to u jednom paketu kada vidimo. Muzika više, ako bi nekad rekli da ima neka normalna muzika, više nije normalna muzika. Pa imamo znači faktor muzika, ono što čujemo, ono što vidimo i ono što jedemo, to sve uzrokuje da taj jedan omladinac koji on i bez svih ovih faktora, on je u vrhu svoje snage, još napise energy drinka, još gledaj cijelu noć serije, pa brate moj dragi, ako ostaneš normalan, ti si svakako za svake pohvali. I sve to uzrokuje sigurno pojavu nemorala, a kada se u jednom društvu pojavi nemoral, to je
jedan veliki pokazatelj da društvo ide u pogrešnom pravcu. Vjerujte, kada čovjek pogleda koliko je naše društvo moralno palo samo od rata u zadnjih 20 godina, kojom brzinom mi idemo putem propasti. Pokušajte napraviti samo poređenje našeg društva kako je bilo prije rata i kako je sada kada je u pitanju moralna strana. Tako mi Allaha ja ne smijem razmišljati. Kako će izgledati naše društvo za 20 ili 30 godina ako budemo ovim tempom išli putem propasti? Ne samo mi, govorimo generalno o cijelom svijetu i cijeloj planeti. Evo pogledajte, hajde da se osvrnimo malo, moda. Ima nešto što ljudi zovu moda. Šejtanu je bitno da ti ideš putem propasti. Ama njemu se ne žuri, njemu je bitno samo da si ti na njegovoj strani. Pa pogledajte primjera radi, evo uzet ćemo. Jeste vidjeli one prve snimke koji su prisutni sada na YouTube-u, koji su napravljeni u Londonu prije nekih 80 godina. Žene koje nisu muslimanke nosile su se otprilike skoro onako kako je naređeno ženi muslimanki da se nosi. Prije 80 godina žene koje nisu muslimanke. A pogledajmo danas šta imamo od žena koje kažu za sebe da su muslimanke. Pa šejtan nikad čovjeka ne ostavlja na miru. Kad je u pitanju odjeća, krenuo je on ozdol. Pa reži, pa reži, pa reži, pa do koljena, pa još, pa reži, pa reži. Nemaš više Allaha mi šta odrezat. Gotovo, došlo do vrha, sve živo ispalo. Rukave. Hajde, reži, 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 pa trofrtaljni, pa dopola, pa otpola, pa bretelice. Sad stoje bez rukava, ja ne znam, Allah mi kako hodaju. Bez rukava joj stoje na njoj majca. Ali šejtan hoda, on je drži na njoj. Ali šejtan samo aplaudira. Zašto jednom ne dođe trend da se nosi mahrama? Da se nosi široko, da se nosi suknja, da se nosi ogrtač neki. E, neće šejtan na to nikada navesti one modne kreatore. Samo reži kao najveća bijeda, uvijek skraćuj, uvijek skraćuj. Pogledajte stanje naših osnovnih škola, srednjih škola. Pogledajte stanje fakulteta, pogledajte stanje studentskih domova. Evo ja lično sam roditelj, imam petero djece u školi. Idem skoro svaki dan po djecu da ih dovedem iz školi. Šta sve vidim, šta sve čujem, šta čujem od svoje djeci, šta sve čujem na roditeljskim sastancima. U 9. razredu djeca kada idu na ekskurziju, kada idu na matursko veče, kakvo je to ponašanje? Šta se sve radi? Normalno je da djeca na ekskurziji konzumiraju alkohol. Da ne govorim o duhanu, da ne govorim o nemoralu i tako dalje. Pogledajte odnos te naše dječice, jer govorimo o njima, prema porodici. Izgubio je se stid, gledano s aspekta moralnog. Djevojčice nije stid da bude skoro pa bez ikakve odjeće pred svojim ocem. Da ne govorim koliko tu ima problema i sa strane roditelja. Da ne govorimo ta naša omladina i njihov odnos prema roditeljima sa aspekta ekonomskog. Prija su djeca 12, 13, 15 godina već pripomažu svojim roditeljima u mnogim poslovima. Danas djeca ništa, roditelji su postali samo kao bankomat. Daj paru, treba kupiti novi mobitel, nova kamera i tako dalje. Isto tako, pogledajte odnosi naših omladinaca prema političkim dešavanjima u našoj državi, konkretno. Po nekim analitičarima, ljudi, ne mora značiti da je to tako, ali po nekim analitičarima kažu da je sada situacija u našoj državi skoro pa jednaka 90. godinama.
koliko je kritična situacija, ali pogledaj naše omladince, njih ništa ne interesuje. Njemu je bitno da ima Facebook, da ima mobitel, da ima 3G, da je se negdje u nargila baru usliko u dimu. To je vrhunac dok je on može da dobaci sa svojim ambicijama. S druge strane, pogledajte koji je autoritet našoj omladini. Kriza autoriteta s aspekta da li ima neki političar, da naši omladinci se natječu da njega kopiraju, da njega oponašaju, ili neki čak i vjerski autoritet. Naša omladina nema autoriteta kod nas, već su njihovi autoriteti igrači, pjevači, glumci i tako dalje. Sve to, braćo moja draga i cijenjene sestre, ukazuje da živimo u jednom izuzetno teškom periodu, u izuzetno teškom vremenu gdje moramo govoriti o ovoj tematici. Ako pogledamo generalno u islam, vidjet ćemo da islam mnogo pažnje posvećuje moralu, pogotovo kada su u pitanju omladinci. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: "Innema bu'istu li utemmime makarim al-akhlaq." Oni koji znaju arapski jezik znaju na koji način je ovaj hadis izrečen. Innema, kaže Allah poslanik, ja sam samo poslan da bi upotpunio lijepa i savršena svojstva kod vas, da bi upotpunio vaš moral, da bi upotpunio vaša plemenita svojstva. I nema, samo sam zbog toga poslan. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam toliko pažnje posvećuje moralu da kao samo da je poslan zbog toga, iako je poslan zbog mnogih drugih stvari, ali zbog bitnosti morala, zbog bitnosti čednosti, Allahu poslanik svu svoju poslanicu rezimira i kaže: ja sam poslan da bi upotpunio i usavršio plemenite čudi kod vas. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada su ga upitali zbog čega će najviše ljudi ući u džennet, nas neko sada da upita zbog čega će najviše ljudi ući u džennet, šta bi mi rekli? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: et taqwa wa husnul khuluq. Najviše ljudi će ući u džennet zbog bogobojaznosti i zbog lijepog ponašanja, moralnog i uzoritog ponašanja. To je najveći razlog. Po riječima Božijeg poslanika, koji ne govori po hiru svome, to je najveći uzročnik ulaska u džennet. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: jedno od najtežih dijela na sudnjem danu, kada se budu vagala dobra dijela, jeste lijepo ponašanje. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, govoreći o moralu: čovjek sa lijepim ponašanjem dostiže stepen čovjeka koji neprestano klanja noćni namaz, dobrovoljni namaz, i koji neprestano danju posti. Allahu akbar. Zamislite koliko je mjesto morala u islamu, da moralna osoba svojim lijepim i moralnim ponašanjem dostiže stepen čovjeka koji cijeli dan posti i cijelu noć klanja. Zašto? Zbog bitnosti morala, koliko islam podstiče na moral. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u onom poznatom hadisu: garantujem kuću u podnožju dženneta, garantujem kuću u sredini dženneta i garantujem kuću u vrhu, u najvećim predjelima dženneta. Kome? Onome ko bude imao lijepo ponašanje. Allahu ekber. Pogledajte koliko islam pažnje posvećuje moralu. Gdje su danas ti omladinci koji se natječu da zarade tu najveću deređu u džennetu? Najveći stepen dženneta za ljude koji imaju lijepo i moralno ponašanje. I na kraju kaže Allahu poslanik: ekmelul mu'minine imanen ahsenuhum huluqa. Najpotpunijeg vjerovanja su ljudi sa najboljim i najmoralnijim ponašanjem.
Pa ponašanje u ovom hadisu Allahov poslanik direktno vezuje za iman. Ne može čovjek kazati ja vjerujem, a da bude bestidan, da bude nemoralan. Ne može, jer kaže Allahov poslanik, najpotpunijeg imana su oni ljudi koji su najljepšeg ponašanja i najmoralnijeg ponašanja. Zato, braćo moja draga i cijene sestre, naša omladina treba da se natječe u moralnim osobinama. Evo kratko samo nekoliko osobina. O svakoj ovoj osobini bi mogli mnogo toga kazati. Naša omladina treba da se natječe u stidu, u dobročinstvu, u povjerenju, u udjeljivanju, u pozivanju u dobro, o brizi, o roditeljima, o starijima, o rodbini, u bogobojaznosti, u optimizmu, u čuvanju pogleda, u čuvanju jezika, u čuvanju spolnog organa, da se natječu u zahvalnosti, u blagosti, u hrabrosti, u čednosti, u moralnosti, u strpljenju, u ambicioznosti, u pokajanju, u samoobračunu, u odgovornosti. To su stvari koje vrijedi. To su stvari koje vrijedi do sudnjega dana, a ne da se naša omladina natječe u nečemu drugom. Moramo, braćo moja draga, pogledati otvoreno na situaciju. Da li rasprostranjenost nemorala nosi samo ahiretske negativne konotacije ili još i na dunjaluku nosi neke negativnosti? Mi vidimo kako je kod nas stanje. Dobro, da vidimo šta mi možemo očekivati od takvog stanja. Da li, hajde da kažemo drugim riječima, neko ako je nemoralan i širi nemoral na dunjaluku u jednom društvu, da li će samo osjetiti ahiretsku kaznu ili čitavo društvo će trpiti neke negativne, hajde da kažemo, posljedice. Pa prva stvar, zar nisu prijašnji narodi uništavani, Allahu ekber, ljudi, narodi, regije uništavani onog momenta kada se među njima pojavi nemoral? Zar nam treba nešto gori nego da živimo pod prijetnjom, ne daj Bože, da narod može biti uništen zbog rasprostranjenosti nemorala? Kaže se u vjerodostojnom hadisu da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: Mel fekra ahša alejkum. Ja se, kaže, tako mi Allaha, zaklinje se poslanik, vallahi, tako mi Allaha, ja se za vas ne bojim siromaštva. Pogledajte kod nas na svakom koraku, većinom šta ljudi kažu, nema, bojim se, djeca, šta će jest i tako dalje. Poslanik koji ne govori po hiru svome, već je to objava koja mu se objavljuje, ja se, kaže, za vas ne bojim siromaštva. Ali se, kaže, bojim da vam se otvore dunjalučke riznice, pa da budete trčali za njima, kao što su trčali oni prije vas, pa da vas uništi kao što je uništilo i oni prije vas. I pogledajte, braćo moja draga i cijene sestre, danas nezadovoljstvo naroda. Ja živim zajedno s vama u istoj državi. Nisam pao ko ninja kornjača s Marsa. Živim u ovom društvu. Može biti mnogo bolje, ali vjerujte da je presudno da je narod nezadovoljan. Zašto se uvijek mi poredimo sa Šveđanima i Njemcima? Zašto se ne uporedimo sa Somalijom? Ljudi koji nemaju vode piti, da ne govorimo nemaju šta jesti. Tako mi Allaha, mi uživamo velike blagodati, velike nijamete, ali jednostavno velik broj ljudi ostavlja ono što je uzvišeni Allah naredio, želeći da stigne više i više. Pa kaže Allah poslanik, ja se bojim da vam se otvore dunjalučke riznice. Vidite Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, dođe kući, pita svoje supruge, ima li išta za doručak? Kažu, nema ništa. Ja ću, kaže, danas postit. Jesmo li mi, tako vam Allaha, ikada zapostili zato što nemamo šta da jedimo? Znalo je se donijeti Božji poslaniku ogrtač, kaže, on ga primi jer nema šta drugo obući. A mi otvorimo ormar, pa stojiš 10 minuta, ne znaš šta ćeš iz ormara uzeti i obući. I opet smo nezadovoljni. Isto tako, kaže Allahov poslanik u vjerodostojnom hadisu, neće se nikada
u jednom narodu pojaviti kamata i blud, a da nisu oni već dopustili sebi Allahovu kaznu. Allahu ekber. Neće se proširiti kamata i blud. Sve to kod nas ima i u velikoj mjeri i javno se čini. Kaže Allahu poslanik, kada se u jednom društvu pojavi kamata i blud, taj narod je dopustio sebi Allahovo kažnjavanje. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu o skupinu muhađira. Poslušajte ovaj hadis. Allahu ekber. O skupinu muhađira. Pet stvari kada vam se pojavi, a molim Allaha da i ne doživite. Prva stvar, kaže Allahu poslanik, neće se u jednom društvu proširiti nemoral, da ga ljudi počnu činiti javno, a da neće biti iskušani bolestima koje nisu bile poznate prije. Pogledajte sada medicinu. Toliko je bolešćuga više ne mogu dati imena novim bolestima. Zašto? Zato što su ljudi nemoralni. Zato što se proširio nemoral. Sunnet Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, Allahov poslanik je jasno dao odgovor. Neće se nikada u jednom narodu proširiti nemoral toliko da ga javno čini, a da se neće među njima pojaviti bolesti koje nisu bile poznate njihovim sunarodnjacima. Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, ako pogledamo u islam, vidjet ćemo da islam mnogo pažnje posvećuje, nakon što smo vidjeli moralu, mnogo pažnje posvećuje omladincu. Zašto omladincu? Zato što je omladinac glavna karika društva. On je pun snagi. Vidjeli ste onoga dedu, ne vrijeđamo nikoga, ali njemu nije ni do čega. On se jadnik trese, mjeri šećer, ide na kontrole. Dok onaj omladinac, on je pun snagi, on je pun dokazivanja. Njemu kad hidžamu radiš na glavi, ne trebaš mu napuhivati onu vodu, samo malo zareži to, odmah krv gore ide. Zato što je pun elana, pun snagi. U tom vremenu se treba sačuvati. Pa islam mnogo pažnje posvećuje insanu u tom periodu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike prolazio pored omladinaca pa im kaže: "Ja mašara šebab, omladinci, omladino, od vas ko može neka se ženi." Allahu poslanik je znao gdje je rješenje. Ženidba. Pogledajte tako vam Allaha statistike koji govori o državama u kojima mi živimo i u susjednim državama. Kada omladinci stupaju u brak? Imate sada termin za djevojku koja nakon 30 godina rađa, kasna prvorotka. Ne može ona jadna, gotovo, ona već, ona se farba, već sjeda, valja da rodi jedno dijete i ona njega rodi kopilence. Ono, voliš njemu nogice, već Adidas nosi original. Nema, to je jedno jedino, njemu kolica, njemu ljulje, ono kad jednom kahni, nosi ga doktoru, nema, čuvaj ga ko oči u glavi. Ja sam bio, prije 2 godine radio sam neku operaciju, pa sam malo išao na fizikalne terapije, pa mi tamo ljudi stručni kažu, djeca nam dolaze, kriva mu kičma ovako, rođeno ispravno, od video igrica, tabani mu ravni, zato što nikad se u životu nije popilo ni na kakvo drvo. Ono, ne penji se na drvo, spašćeš, čuvaj ga, pazi na njega. Zato što je jadno rođeno kasno, na njega ne smije kanut. Pogledajte kako ljudi sami sebi ruše društvo u kojem živi. Nakon 30. godine stupi u brak, ne mere mama više, nema ona plaho ni živaca, to jadno dijete jedno, znači da i njega hajili tupavo podigni i to je to. Poslanik zato kaže, omladino, stupajte u brak. Stupajte u brak, tako ćete sačuvati svoj pogled, sačuvat ćete svoj spolni organ od onoga što je zabranjeno. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ogromne funkcije povjeravao omladini. Allahu poslanik kaže: "Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu." 7 ljudi, 7 kategorija će biti u hladu arša na sudnjem danu. Pravedan vladar i odmah na drugom mjestu omladinac koji je svoju mladost
proveo u pokornosti Allahu. U 70. godini tobe jarabi, čovjek ne zna šta će od osade bi klanju. Ali ovaj omladinac, on u periodu mladosti, on ako se sačuva, on ako bude pokoran, njega posebne nagrade čekaju na sudnjem danu. Pa Islam mnogo pažnje posvećuje omladincu u tom periodu. Nažalost, mi imamo problem kratkovidnosti. Mi noćas kad bi rekli trebamo sakupiti neku sergiju da nekoga pošaljemo na hađ ili na umru, 100% bi mi to sabrali. A da kažemo treba nam za neku instituciju koja će odgajati našu djecu, sklonuti ih sa ulice, promovisati moral, vidjeli bi da li bi 100 maraka sakupili. Zato što kratkovidno gledamo na dešavanja u našem društvu. Šta to, braćo moja draga i ciljni sestre, Islam nudi omladincu današnjeg vremena? Prva stvar, Islam mu jasno daje do znanja koliko je bezvrijedan insan kada se odalji od Allaha. Koliko je bezvrijedan insan kada počne kršiti Allahove propise. Pogledajte tako vam Allaha, meni srce puca kada vidim one omladince, 18 godina, 20 godina, sjedi u kafiću, sjedi u nargila baru, usliko se, njegove ambicije su nula. Pa mu Islam pojašnjava šta je dobro, šta nije dobro, šta mu je korisno, a šta mu nije korisno. Isto tako, Islam itekako jasno definiše čovjeku šta mu šteti, poroci. Pogledajte samo, tako mi Allaha čovjek kada hladnije glave pogleda na poroke koji su se proširili u našem društvu. Pogledajte tu mašineriju koja se zove duhan. Ne želim uopšte da govorim halal ili haram, ali koliko se novca da dnevno u Bosni za duhan, koliko se da za kladionice, koliko se da za alkohol. Mi se žalimo, ne valja nam, nema ekonomije, siromašni. Pa ko kupuje taj duhan? Ko kupuje tu drogu? Ko ide u kladionice? Milioni, milijarde. Bačeno sve. Pojedinci se bogate na nama. A uvijek nema i uvijek smo nezadovoljni. Pa nam Islam definiši šta je štetno, šta je dobro za jednog insana. I zato zapamtite, pogotovo vi omladinci, veoma je lako steći lošu naviku. Veoma je lako početi konzumirati nargilu, ali je to teško ostaviti. Znam neke svoje prijatelje, školske kolege, koji su počeli duhaniti kad smo bili nekada u 5., 6., 7. razredu. Danas bi dali sve na zemlji da ostavi duhan. Ne može. Veoma teško. Pa se negativne navike, poroci, veoma brzo stiču, a veoma teško ostavljaju. Obrnuto, dobre navike, hoćeš ustajati redovno na sabah, hoćeš svaki dan učiti Kur'an, veoma teško se stiče ta navika, a jedan dan treba samo da ih ostavi. Zato dobro se pazite. Kada vas neko pozove i kaže, hajde samo jednom zapali cigaru, hajde s nama jednom nargilu, hajde jednom drogu, prvi put samo kada pukne led, završena je stvar. Pa se čuvajte loših navika. Isto tako Islam omladincu nudi spoznaju zašto je tu. Danas velik broj omladinaca, dosadno im je. Iako živimo u tom turbo vremenu, omladini je dosadno. Zašto? Zato što ne znaju, vjerujte, zašto živi. Nemaju ambicioznosti, nemaju ciljeva. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, dvije blagodati. Velik broj ljudi je prevaren u pogledu te dvije blagodati. As-sihatu wal-farag. Zdravlje i slobodno vrijeme. Dok si sada mlad, dok si zdrav, sada se edukuj, sada uči, sada ibadeti, sada se trudi. Nije isti ibadet osobi u 18. godini i osobi u 80. godini. Ali insan kada shvati zašto živi, kada shvati zašto je na dunjaluku, tada će se truditi da svoju mladost posvijeti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako, samo nam Islam može
jasno kazati koliko dunjaluk vrijedi. Vi pogledajte koliko se danas ljudi natječu u sticanju dunjaluka. Samo daj novi mobitel, samo daj novo auto i tako dalje. Sve će to ostati. Ja sam od ljudi koji itekako zagovaraju da na dunjaluku treba uživati. Ali ne možemo uživati na haram način. Ne možemo uživati na način da uništavamo svoje društvo. Da uživamo na halal način. Da iskorištavamo dunjaluk na halal način. Ali velik broj ljudi je toliko okrenuo za dunjalukom da je spreman prekršiti sve granice koje postavio uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa nam ova naša vjera, ona nam precizira. Allahov poslanik jedne prilike prolazio je pored ovce koja je bila uginuta. Znači, krepana. Pa kaže Allahov poslanik, šta mislite da neko, koliko vrijedi ova ovca? Pa kažu Allahov poslaniće, koliko vrijedi? Da je vrijedila, ne bi je njezin vlasnik bacio. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu wasalam, da dunjaluk kod Allaha, kao dunjaluk sam, vrijedi kao krilo mušice. On nevjernicima ne bi dozvolio da se napiju samo gutljaj vodi na dunjaluku. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, kada bi nevjernici imali cijeli dunjaluk i sve što je na njemu, da se iskupe od kazni, ne bi se mogli iskupiti. Pa kako onda shvatiti čovjeka koji propusti sabah namaz pod izgovorom ode za nafakum? Isto tako, islam omladincu nudi zdrav život. Islam podstiče omladinca da se bavi sportom, da konzumira zdravu hranu, da se čuva onoga svega što mu šteti. Opet islam. Islam nije samo da čovjek sjedi u džamiji, da samo klanja. Ne. Islam omladinca poziva da bude aktivan, da se bavi sportom, da bude zdrav, da pazi šta jede. Pa islam, pogledajte kako ulazi u svaku poru našeg života. Isto tako, islam nam jasno nudi šta su to faktori, historijski faktori uspjeha. Allah vas nagradio. Znam da je teška tema, ali strpite se i poslušajte. Ovo su historijski faktori uspjeha. Nauka. Hoće li jedan narod da uspije, onda mora da se posvjeti nauci. Moral, iskrenost, poštenje, preciznost, odvažnost, hrabrost. To su faktori uspjeha. Hoćemo da uspijemo, ovo su stvari koje moramo prakticirati. Nauka, moral, iskrenost, poštenje, preciznost, odvažnost, hrabrost. A pogledajte faktore propasti. Tri, nepravda, grijesi i nemoral. Sve tri faktora već imamo itekako kod nas naveliko. Nepravda ima i mnogo, grijeha ima mnogo, nemorala ima mnogo. Za kraj, nekoliko savjeta svima vama. Ove savjete vjerujem ne zbog mene, ali ih teško čuti negdje drugo, osim da ih čujete na nekoj tribini, da vam kaže neko ko želi vama hajr onako kako želi svojoj djeci. Prva stvar, mi imamo jedan problem u školstvu. Kad smo govorili malo prije o našoj dječici u osnovnoj i srednjoj školi, što se djeci nude samo informacije, djeca se ne odgajaju u školama. Bitno je da je dobio na ispitu, ne znam nija koliko poena i da je prošao. Da li je on moralan, nemoralan, kako se ponaša, to je manje bitno. Pa je jedan prvi korak kako popraviti naše teško stanje, koje naše društvo koje itekako srlja u moralnu propast, naobrazba. Školstvo, znači da se naša djeca odgajaju u školama, toliko vremena provedu u školama, da ne bude glavni cilj škole samo informacija, da bude glavni cilj škole moralno dijete. Isto tako, mi malo stariji kao roditelji snosimo veliku odgovornost kakvi smo kao primjeri svojoj djeci. Ne možemo očekivati od djeci da budu moralna. Nemoj sine duhan, a babo duhani. Nemoj sine varat, a otac vara. Nemoj krast, otac krade.
Mi kao roditelji, ako hoćemo da se popravi ovo teško stanje, onda moramo više pažnje posvetiti svojoj djeci i odgoju i družiti se sa djecom i svojim primjerom im pokazati. Nažalost, danas je i tekako malo roditelja koji svojim primjerom svojoj djeci pokazuju kako treba da budu moralni. Isto tako, treći faktor, ako hoćemo da popravimo stanje, uloga medija. Po mom nekom skromnom mišljenju, najveći uzročnik širenja nemorala u društvu jesu mediji. Ponavljam, po mom nekom skromnom mišljenju, najveći uzročnik širenja nemorala sa svim njegovim vrstama jesu mediji. Što nam ukazuje da moramo paziti na medije. Moramo imati medije kojima vjerujemo. Moramo imati medije koje će širiti moral, koji će odgajati našu omladinu. Nažalost, mi muslimani smo opet u svemu tome zakazali. Ljudi su otišli na mjesec, a mi još nemamo svoj kanal na kojem ćemo širiti moral našoj dječici. Pa kao što su mediji zatrovali našu omladinu, najbolji put popravljanja stanja jeste da našu djecu putem medija odgajamo u ispravnom pravcu. Znam da je teško, ali ako nećemo da nas zadesi kakva kazna od Allaha, onda treba da se svi zajedno potrudimo, pa da mi osnujemo ili ne znam već šta ćemo raditi, ali da imamo medije koji će našu omladinu odgajati kako treba. Draga moja omladino, ja znam da se svakome može desiti grijeh. Svakome se može desiti da se oda nekom poroku. Nije sramota pasti, već je sramota ostati ležati na zemlji. Ovo večeras zapamtite. Nije sramota pasti. Svako može pasti. Allahu poslanik alejhi selam kaže: "Kullu bani ademe hata." Svi sinovi Ademovi griješi. Nije sramota da čovjek pogriješi, ali je sramota ostati ležati na zemlji, ali je sramota ne pokajati se, ali je sramota ne vratiti se. Pa ako se već nekome desilo, ne daj Bože da ima neke loše navike, da ima neke nemoralne navike, nikada nije kasno. Nikada ne znamo kada ćemo napustiti dunjaluk. Od nas treba početi. Ja i juhalledina amenu, ku enfusekum, ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i porodice svoje, ali čuvajte sebe. Inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće popraviti stanje naroda dok oni ne počnu da se popravljaju. Pa ako sam pao, ako sam imao neki loši postupaka i nemoralni, od noćas, od danas, od sutra ostavljam, okrećem novu stranicu u svome životu. Zapamtite, vi omladinci, mora da znate, islam je spoj i sreće i zadovoljstva i uspjeha. Ovo su tri stvari, najbitnije da ih večeras naučite. Islam ti spaja i da budeš sretan, i da si zadovoljan, i da si uspio. Sreća, istinska sreća je da znaš zašto si na dunjaluku, da koristiš društvu u kojem se nalaziš. To je istinska sreća. Zadovoljstvo, zadovoljstvo. Jedino čovjek može postići zadovoljstvo ako zna zašto je na dunjaluku. Zato, draga moja omladino, neka vam Allahovo zadovoljstvo uvijek bude na prvom mjestu. Neka vam Kur'an bude svakodnevna vodilja. Ja se malo večeras ozbiljno obraćam, zato što je tema više nego ozbiljna, zato što vi zaslužujete, možete to ponijeti, zato se i obraćam ovakvim tonom. Neka vam Kur'an bude vodilja. Ne možemo mi tražiti sreću, ni zadovoljstvo, ni uspjeh, a Kur'an kaže desno, a mi idemo lijevo. Allah Dželšanu kaže: mi vam objavljujemo knjigu u kojoj je slava vaša. Hoćete li se opametiti? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam: inna Allaha yarfa'u bi hadzal kitabi aqwaman. Doista Allah ovom knjigom, Kur'anom, uzdiže jedan narod, a druge ljude ponižava. Shodno našem odnosu prema Kur'anu, tako će nam biti i na dunjaluku i na ahiretu.
Allahovo zadovoljstvo. Kur'an neka nam bude vodilja. Neka nam Muhammed alejhi salatu ve selam bude uzor. Uzmite knjigu od našeg profesora magistra Hajrudina Ahmetovića, Allahov poslanik, kao da ga vidiš. Pa da vidite njegov život, odnos prema djeci, prema suprugama, prema siromasima, prema bogatim, prema gospodaru. Savršenstvo dunjalučko. Žalosno je da mi muslimani o svome poslaniku ne znamo ništa. Nevjernici, Michael Hart kada je pisao onu knjigu 100 najuticajnijih ličnosti u historiji, prva, najbitnija, najuticajnija ličnost, Muhammed alihi salatu wasalam. Pa nam nevjernici znaju ko je bio Muhammed alihi salatu wasalam, a mi to ne znamo. Hoćemo put uspjeha, put morala, put sreći, put zadovoljstva, onda je to put slijedjenja Muhammeda alihi salatu wasalam. Vezano za ovu temu, Allahu poslanik kaže: "Ente ma men ahbabt." Bićete na sudnjem danu s onim koga ste voljeli. Pazite, mnogo opasno. Danas mnogo omladinaca svoja srca je dalo, vezalo i za igrače i pjevače i ne znam nija koga viši. Očekujte, i ja zajedno sa vama, onoga koga voliš, sa njim ćeš biti na sudnjem danu. Treba da volimo prvenstveno Muhammeda alejhi salatu vesselam, njegove supruge, njegove ashabe i da se nadamo da nas Allah počasti da budemo u njihovom društvu. Enes radijallahu anhu je prenoseći ovaj hadis govorio: ja, kaže, volim poslanika. Ja volim Ebu Bekra. Ja volim Omera. Nadam se da ću zbog ove ljubavi biti sa njima, a ne zbog dijela koja sam učinio. Pa ne smijemo, odnosno moramo paziti kome poklanjamo svoja srca. Isto tako, nemojte dozvoliti vi omladinci da putem ovih plastičnih kutija da vam neko nameći autore, putem, da vam nameći autoritete. Naš najveći autoritet, najbolji autoritet jeste Muhammed alejhi salatu vesselam. Za kraj, nemojte sebi dozvoliti da istinu vrednujete po mnoštvu sljedbenika. Ja znam kako je danas. Ja imam djecu u školi. Svaki dan sam na ulici. Insan koji hoće da bude moralan, bit će sigurno jedinka. Možda u školi, možda u razredu, možda u firmi, možda u kvartu i tako dalje. Ali to je ponos. Allahu poslanik kaže: bedel islamu gariben, wa sayaudu gariben, wa tuba lil ghuraba. Islam je počeo na pojedincima, počeo je na strancima, vratit će se poslije i opet će tako biti. O tuba lil guraba. Zato nemojte vrednovati istinu po mnoštvu ljudi. Pa nije moguće da svi ovi ljudi da su u zabludi. Moguće je, zato što je ovo kraj dunjaluka, zato što se šeitan ismijava sa našim društvom. Zato nemojte sebi, tako vam Allaha, i s ovim ću završiti večerašnje druženje, nemojte sebi dozvoliti da izgubite i dunjaluk i ahiret. Šta to znači? Insan kada je nepokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, zbog toga gubi šta? Ahiret. Ali insan kada na dunjaluku bude nemoralan, ili će završiti u zatvoru, ili će završiti u drogi, ili će u tuči, ili u kriminalu, pa izgubio i dunjaluk i izgubio ahiret. Nemojte, tako vam Allaha, da izgubite i dunjaluk i ahiret. Dunjaluk je prolazan, ahiret je vječan. Strpite se u moralu, u čednosti, u poštenju, u nauci. Dunjaluk je kratak i proće. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Subhaneke Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.